dva, tri, ispuni zahtjev, pa mislim, to će mu samo donijeti političke poene. Da, ja ne mislim da se na taj način igra sa političkim poenima, zato što ako politika plaća, dakle to stalno govorimo, je ključna politika za narednih nekoliko godina. I ako mi ne uspijemo u narednih nekoliko godina hvatati prosjek plaća Europske unije, mi ćemo ostati bez onoga što je osnova razvojne svake politike, a to su ljudi. Znači, mi više nećemo imati od doslovno komunalnih radnika do doktora, sveučilišnih profesora i tako dalje. Znači, nama će javni sektor propadat ili će u potpunosti propast. Zato kažem da se s time ne igra, zato kažem da se s time ne bi na takav način trebali stjecati politički bodovi, aha, sad ću vas zafrkavat, ali onda ću vam dat prije izbora. Ja? I na kraju krajeva, pa mislim, ja vjerujem da su to dovoljno inteligentni ljudi koji vide da ih ovaj namjerno nateže za nos. A? Evo, pa da ih nateže za nos već, evo, koliko ima, 9 mjeseci.